Prvi biznis forum Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine ima za cilj da na jednom mjestu okupi privrednu zajednicu Bosne i Hercegovine i regiona, vladajućih struktura i s treće strane ljude iz prakse, odnosno stručna mišljenja profesora sa ekonomskih fakulteta iz Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine i regiona. Dakle, na ovaj način vlada Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine je ostvarila novi vid komunikacije sa privrednom zajednicom. Ovdje ćemo danas čuti mišljenja privrednika, najjačih privrednih kolektiva iz Bosne i Hercegovine sa njihovim dobrim i lošim iskustvima kada je u pitanju poslovanje u Bosni i Hercegovini. Na taj način ćemo poboljšati komunikaciju inkorporirajući njihove zahtjeve u sve naše vladine programe koje realizujemo i na taj način ćemo poboljšati sigurno kvalitet građana Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine i učiniti da Brčko distrikt Bosne i Hercegovine u budućnosti postane poslovni centar koji će garantovati siguran, kvalitetan i dostojanstven život svim svojim građanima. Damire, ko je danas? Danas sa nama su gosti iz 10 ambasada, direktor agencije Bigmev. Od panelista moram posebno istaknuti gospodina Muzafera Čileka, koji je direktor agencije Bigmev Turska, gospodina Kemala Kozarića, koji je dekan Ekonomskog fakulteta u Sarajevu, bivši guverner Centralne banke, vlasnik, odnosno predsjednik uprave Bimala, predsjednik uprave ASA Group, gospodin Rusmir Hrvić, vlasnik Brčkog ASA, gospodin Đorđa Kojić. S druge strane, na panelu obrazovanje i mladi imamo goste sa Ekonomskog fakulteta iz Rusije, sa Ekonomskog fakulteta iz Šangaja, Kina, sa Ekonomskog fakulteta iz Sarajeva i sa Ekonomskog fakulteta iz Turske. Dakle, na ova prva dva panela ćemo pokušati donijeti zaključke koji su vezani za privrednu zajednicu Brčkog distrikta, veoma bitni, kao svi se žale, na primjer, na smanjenje procedura kada je recimo u pitanju osnivanje preduzeća, kada su neke druge zahtjevi, kada je u pitanju privredna zajednica, a na ovom drugom panelu ćemo najviše razgovarati o visokom obrazovanju u Brčkom distriktu Bosne i Hercegovine, o odlasku mladih ljudi iz Bosne i Hercegovine i na taj način donijeti, evo, nadam se, dobre i kvalitetne zaključke koji će pomoći vladi Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine u daljem djelovanju. Pa evo, vlada Brčkog distrikta je podržala održavanje ovog prvog biznis foruma u distriktu Brčko, jer je evidentno da nakon godina u kojima je ustanovljena vlast i institucije distrikta Brčko smo došli u jednu fazu stagnacije u ekonomskom smislu naročito. I naravno da u tom pogledu ideje koje bi mogle da postaknu novi razvoj ekonomski na prostoru distrikta Brčko mogu da dođu prije svega od ekonomske struke, od onih koji su uključeni u biznis, i mislim da je ovakav okvir održavanje biznis foruma jedna dobra priča koja bi trebala da se okonča i donošenjem konkretnih zaključaka. Što se tiče vlade, ove pa i svake druge, ona u cijeloj ovoj priči bi prije svega trebalo da slijedi te zaključke, ali da radi ono što se prije svega od nje očekuje, a to je da obezbedi prije svega vladavinu prava na ovom prostoru i da se zalaže za političku stabilnost, jer bez obzira na zaključke i preporuke koji se tiču razvoja ekonomije, sve druge pogodnosti koje imamo na ovom prostoru, mislim da je od ključnog značaja da mi imamo ovdje stabilnu političku klimu i da kao vlast garantujemo vladavinu prava, što znači pravnu sigurnost onima koji će danas sutra doći ovdje da privređuju. Situacija je manje više ista na prostorima cijele Bosne i Hercegovine, pretpostavljam kad su u pitanju lokalne zajednice, ali ono što Brčko distrikt izdvaja kao neko mjesto koje bi potencijalno moglo da bude najpogodnije za investitore, ono to jeste i do sada bilo u izvjesnom smislu, ali nismo koristili te prednosti, jeste prije svega geografski položaj distrikta Brčko, jesu prirodni resursi i jeste činjenica da ova lokalna vlast ima nadležnost da donosi svoje propise, odnosno da privredni i pravni ambijent kreira prema željama investitora. Naravno, vodeći računa o onim okvirnim propisima i drugim pravnim aktima sa državnog i entitetskog nivoa koji se eventualno primjenjuju ovdje. Ali ponavljam još jednom, dakle, očekujem zaključke koji će nas sa pozicije struke i nauke usmjeriti u određenom pravcu
kada je u pitanju ekonomski razvoj na prostoru distrikta Brčko, ali i da svi zajedno postanemo svjesni činjenice da bez političke stabilnosti i vladavine prava teško možemo naprijed. Mogu kazati da su naša očekivanja velika od prvog biznis foruma u Brčkom, gdje ćemo biti u prilici da spoznamo iskustva onih koji su se pokazali kao uspješni u posebno velike firme u Bosni i Hercegovini, iskustva iz regiona, iz zemalja svijeta, veliki je broj ambasadora danas ovdje i to je velika korist prevashodno za Skupštinu distrikta gdje ćemo moći dakle ta iskustva pretočiti u vlastite propise, zakone kako bismo omogućili vladi da može kvalitetno dalje postupati, a sve u funkciji stvaranja dakle, povoljnijeg poslovnog ambijenta i stvaranja novih radnih mjesta. Temeljni cilj ovog biznis foruma je da se privreda u Brčkom pokrene, da stvorimo uslove da se kvalitetno razvija i da imamo korist od toga kroz zapošljavanje kako bismo, evo, dakle, i ovaj teret koji nosimo u Brčkom, da veliki broj mladih ljudi odlazi, na neki način stvorili nadu i mogućnost ljudima da mogu svoju perspektivu tražiti u svome gradu. Kakva nam je trenutna situacija? Možemo li mali osvrt napraviti? Pa dakle, trenutno mogu priznati da smo mi u blagom zastoju kada su ukupne reforme u distriktu u pitanju, međutim, dakle, postoji spremnost kod svih aktera, političkih aktera u distriktu da se uistinu pokrenemo i evo da iskoristimo kapacitete koje imamo, da iskoristimo vlastite institucije koje imamo kako bismo dakle, dostigli nivo u kome ćemo obezbijediti da uistinu dakle, stanovništvo distrikta ima priliku i mogućnost da se zapošljava, da omogućimo rasterećenje dodatno privrede, da omogućimo raznorazne stimulacije koje će pospješiti razvoj privrede u distriktu kako bi evo na neki način iz ovog prosjeka u kome se trenutno nalazimo dostigli nivo nekih razvijenih sredina u Bosni i Hercegovini. Ovo je gospodin Muzafer Čilek, međunarodni biznismen i investitor u Bosni i Hercegovini, ujedno osnivač i predsjednik Fondacije za razvoj odnosa između Bosne i Hercegovine i Turske, BIGMEV. Şimdi siz anlatınız yani. Ben de öncelikle Brčko hükümetine çok teşekkür ediyorum böyle bir forum için. Prvenstveno se želim zahvaliti organizatoru vladi Brčko distrikta. Bölgenize ilk defa geliyorum. Aslında çok sık Bosna Hersek'e geliyorum. Yatırımlarım var. Ancak bu forum meselesiyle ilk defa gelmiş oldum ve çok beğendim. Oldukça güzel ve temiz bir düzenli şehriniz var. Često dolazim u Bosnu i Hercegovinu, nažalost dosad rijetko u distrikt Brčko, međutim ovdje kad smo došli vidim i jedan prelijep grad, jako uređen, čist. Tabii bu forum vesilesiyle gelmiş olduk. İyi ki bu forum düzenlendi. Yoksa hep ihmal ediyorduk. Sarajevo ve civarlarında kalıyorduk. Buraları tanımak için daha fazla kalmak istiyoruz. Bu forumdan sonra da bir iki gün daha gezimizi uzatıp bölgeyi iyi tanımak istiyoruz. Brčko biznis forum je odličan povod i prilika bila da dođemo da posjetimo Brčko. Ostaćemo ovdje nekoliko dana da bismo malo bolje upoznali grad i region. Jako nam je drago da smo tu. Brčko'da çok projeler olduğunu biliyoruz ve bu projeleri değerlendirmek gerektiğini düşünüyoruz. Zaten bölge lokasyon olarak mükemmel bir yerde. Şehir çok düzenli ve temiz. Aynı zamanda çok kültürlü olması da büyük bir şans. Büyük bir zenginlik olduğunu düşünüyorum. Tako da Brčko je jedna izvanredna lokacija, to je svima poznato, ima odličnih projekata, potencijalnih projekata za investitore, do sad onoliko koliko smo mi upoznati, lijep grad, građani, gostoprimstvo na visokom nivou i želimo u buduće sarađivati sa Brčkom. 2 gün boyunca burada projeleri takip edeceğiz. Umarım güzel fırsatlar çıkacak. Teşekkür ederim. I naredni 2 dana ćemo ovdje malo pozabaviti se s projektima. Nadam se da ćemo imati neke dobre prilike i saradnju. Zahvaljujem se svima. Hvala vam. Good morning, dobro jutro i kako ste? Thank you. Well, this is a very an honor for me to be here this morning. And well, I was here last May, and I already visited 2-3 industries, and hopefully we will continue with this coming meeting, and we will continue cooperation with Brčko district.
Dobar dan, kako ste svi? Dakle, danas sam ovdje po drugi put u Brčkom. Bila sam prošli maj, dakle u maju ove godine. Ovo je dakle jedan susret Biznis forum sastanaka. Ja se nadam da ćemo stvarati saradnju na većem nivou. And in this meeting, we will also participate in the international fair here on the 16th, and we are bringing our products like coffee, tea, clothes, batik, etc. And hope that some of the business people from Brčko district can also come to Indonesia and start our business together. Dakle, također ćemo 16. novembra učestvovati na Međunarodnom sajmu u Brčkom. Učestvovat ćemo sa našim proizvodima, među kojima je kafa, biskviti, tekstil, materijal, batik i još toga. Ja se nadam da će biznismeni privrednici iz Brčkoga također imati priliku da uspostave kontakte sa Indonezijom, da uspostave buduću saradnju. Na koji način bi vi bili zainteresovani za poslovanje sa ljudima iz Brčkog distrikta? In this way, you will be interesting to cooperation, business trade with from the people from Brčko. Yes. One thing that before I answer that, but one thing that's very interesting for me, Indonesia is a large country with 260 million people. I don't know how many in district Brčko, but you are using, your industry is high technology. And when I ask how many people working here, 75. In Indonesia, for Nike Sports, 12,000 employees, But whether it is small or big, we know that you are interested maybe in palm oil, which we have great. And of course, we also interested in some of the product from here, which is like making juice, milk, meat, etc. Dakle, prije nego što odgovorim na vaše pitanje, samo da napomenem da ovdje u Brčkom, prilikom njene posjete imala je da vidi priliku da kompanije koriste visoku tehnološku mašineriju, da zapošljavate 75 zaposleni, dok u Indoneziji još uvijek potencija na radnu snagu, gdje, na primjer, kompanija Sports Nike zapošljava 12.000 radnika. Mi smo dakako zainteresirani za proizvode, mliječne proizvode, sokove, proizvodnja sokova, proizvodnja mesa, mesnih proizvoda, a ja se također nadam da je biznismeni, da su privrednici iz Brčko zainteresirani za proizvodnju palminog ulja, za proizvode palminog ulja, što mi, dakle, smo među najvećim proizvođačima na palminog ulja i to je to. Hvala lijepo. Thank you. Hvala vam.